Ime tužiteljke tužilaštva BiH Dijane Kajmaković spominjeno je u porokom u aplikacijama Sky i Anom koje su koristile krimogene osobe, potvrđeno je iz tužilaštva Bosne i Hercegovine. Ona je zbog toga isključena iz tima koji mesecima dešifruje poruke iz ovih aplikacija koje su koristile osobe iz kriminalnog miljeja. Tužilaštvu BiH dostavljena je informacija o komunikaciji između dva krimogena lica koje su u razgovoru pominjala ime tužiteljke Dijane Kajmaković, navedeno je u saopštenju. O svemu navedenom vrše se provere, a radi zaštite rada na predmetima, kao i na traženje tužiteljke Kajmaković, ona je izuzeta od rada na navedenim predmetima, dok se ne utvrde sve činjenice. Za sada nije poznato u kojem kontekstu je spominjena tužiteljka Kajmaković i između koga se vodila komunikacija.